Ono što smo uradili u prethodnom vremenskom periodu jeste što smo zajedno sa kabinetom premijerke i uz podršku UNDP-a opremili sve gerontološke centre u našoj zemlji sa adekvatnom tehnološkom opremom koja omogućava online komunikaciju korisnika sa svojim najbližim, što je bio značajan napredak i što je značajno poboljšalo kvalitet života korisnika u ovim ustanovama. Takođe želimo da idemo i korak dalje, pre svega zahvaljujući entuzijazmu i velikom zainteresovanosti naših najstarijih sugrađana. Želimo da pokrenemo program edukacije upravo najstarijih sugrađana i pilot projekat će se vršiti u 20 gerontoloških centara sa ciljem da se razviju programi koji će uključiti različite edukacije, različite radionice, a sve uz podršku UNDP-a.